U Bosnu i Hercegovinu strani investitori sve manje dolaze. Za ulaganja ima interesa, ali sve ostaje na riječima. Do jula ove godine u Bosnu i Hercegovinu je investirano svega 56 miliona maraka, što je trostruko manje nego u istom periodu prošle godine. Razmjere ovogodišnjeg pada stranih ulaganja najbolje otkriva podatak da su ukupna ino ulaganja u trećem kvartalu ove godine iznosila tek 6,4 miliona maraka. Pad stranih ulaganja u našu zemlju evidentan je i zadnje tri godine. U 2010. godini u BiH je uloženo 652 miliona maraka, 2011. 392 miliona, a podaci za prvih devet mjeseci 2012. godine pokazuju iznos od 56,7 miliona maraka, što je za 81% manje nego za isti period prošle godine. U trećem kvartalu samo su tri investitora koja su se odlučila ulagati u našu zemlju, firme Bader Real Estate iz Kuvajta u iznosu od 1,1 milion maraka i Axpo BH iz Švicarske od milion maraka, dok se u augustu bilježi investicija firme Jadranska ulaganja iz Hrvatske u iznosu od 2,9 miliona maraka. Posmatrajući svih devet mjeseci, najveće strane investicije bile su od strane slovenačkih investitora kompanije Droga Kolinska od 13,4 miliona maraka i finansijske grupacije NLB od 11 miliona maraka. I u regionu je došlo do pada investicija, no situacija je daleko bolja nego u Bosni i Hercegovini. Srbija je definitivno regionalni rekorder jer u prvih osam mjeseci ove godine u nju je uloženo 600 miliona eura stranog kapitala. U Hrvatskoj su se u 2012. godini očekivale investicije od 1,5 milijardi eura, ali investirano je svega 154 miliona eura. I prognoze za BiH su bile puno optimističnije. Očekivalo se da se u našu zemlju slije između 460 i 660 miliona maraka. To se nije dogodilo jer su privatizacije najprofitabilnijih firmi iz oblasti telekomunikacija odložene do daljnjeg, a evidentan je izostanak najavljenih velikih investicionih ulaganja u oblasti energetike.